Hvala i vama. Hvala još jednom. Mi nastavljamo suradnju, nadam se. Evo jedan kvalitetan i hvale vrijedan projekt na našem području, odnosno području Brodsko-posavske županije, gdje je udruga osoba s invaliditetom provodila projekt za Želi posao, pruži podršku. Završili smo sa provedbom aktivnosti zapošljavanja žena i pružanja usluga pomoći i podrške osobama s invaliditetom. Tijekom ovog provedbenog razdoblja 25 zaposlenih žena pružilo je uslugu pomoći i podrške za oko 105 krajnjih korisnika. Od projekta Zaželi posao pruži podršku osobe s invaliditetom iz udruge Lokomoto puno su očekivali. Od početka provedbe u projektu je i obitelj Petković. Petar ima 10 godina, korisnik je udruge Lokomoto i ovog projekta Zaželi. Njima je u dom svakodnevno dolazila Marina Lopac. Prvi susret naravno nije bio onako, dolazi vam strana osoba u kuću gdje je dijete koje može shvatiti to kak treba, možda i ne može. Ona isto koja se prvi puta s tim susreće i sad je to trebalo možda neko vrijeme da mi malo kliknemo, da ona prepozna nas, mi nju, da ju Petar prihvati kako treba. Međutim, to je žena koja je stvarno dala maksimum i prvo si išla približiti njemu, kasnije smo mi odrađivali ono što je trebalo odraditi. Meni je jako puno pomogla. Osim toga što mi je pomogla počistiti kuću, ono što je meni bilo recimo prioritet jer ja pored njega to ne mogu, bila je i savršena dadilja i rame za plakanje, ja njoj, ona meni, baš smo se onako nekako recimo zbližile. I polako je postala velika pomoć Petru, no i cijeloj obitelji. Ovo je bilo ono super, sam da sam obavila tjedni shopping, meni je to bilo dovoljno. Razumijete? Je, da, i ona je radila baš kod djece, tako da to je nama bilo prekrasno. Baš nam je ona bila ono osoba za djecu. Čisto je neobično kad je praznik pa taj dan ne dolazi, recimo. Fali nam, sad nam recimo baš fali. Dunja je dugogodišnja članica udruge i također korisnica projekta. To mi puno znači, meni zapravo najviše treba pomoć u kući. I kod nje također dolazi Marina. Ona je dolazila ujutro oko 8 sati, kod mene prvo opegla veš, ja joj kažem šta treba, priredim joj ovdje veš koju treba, ona lijepo opegla taj veš. Onda joj kažem da opere kupatilo, kupatilo mi lijepo opere, sredi i sve skupa. Onda je kuhinju sređivala i na kraju obriše prašinu, usisa stan. Ono što je Dunji teško zbog dijagnoze cerebralne paralize, Marina je, kaže, odrađivala bez ikakvih problema. Recimo kupatilo kad treba oprati. Nema šanse da ja to operem i da je najobičnije ono, ništa generalno, to je problem. Zavijese, prozori, pogotovo. Peglanje mi je isto problem. I u ovom slučaju suradnja na projektu prerasla je u prijateljstvo. Slična su iskustva i ostalih korisnika. Ima to znači puno. Nažalost, naši korisnici neki nisu u mogućnosti sami oprati prozore, dostavi si namjernice, zbog toga su i naše žene dostavljali potrepštine, namjernice odlazile u poštu, plaćale račune, te vozili ih na neka društvena događanja, te su samim time naši korisnici uključeni samo u društveni život naše lokalne zajednice. Projekt Zaželi posao pruži podršku vrijedan je gotovo 3,5 milijuna kuna i u potpunosti je financiran iz Europskog socijalnog fonda, nositelj je udruga osoba s invaliditetom Lokomoto. Želja i nezaposlenih žena, no i korisnika iz udruge je da se projekt nastavi. Članovi ističu, ovakva pomoć u vlastitom domaćinstvu im je neprocjenjivo važna. Ovo je recimo prva pomoć u kući koju ja imam, da ju ja nisam platila i tražila i da je netko meni nešto dao, da mi na tacni nešto ponudio. Imamo stvarno lijepa iskustva sa Dunjom i nadamo se da ćemo i u budućnosti isto tako imati. Je li tako, Dunja? Tako je. I voljela bi da se projekt nastavi i ako se nastavi da me se opet uključi. Svakako. I opet ćemo zajedno surađivati.